Sinoć je u Novoj Pazovi uspešno završen tradicionalni božićni turnir u malom fudbalu u organizaciji kluba malog fudbala Nova Pazova, a pod pokroviteljstvom mesne zajednice Nova Pazova i opštine Stara Pazova. U okviru 31. turnira fudbaleri su se takmičili u tri kategorije. Prvo mesto u okviru biznis lige pripalo je ekipi Vodovoda, koja je sa 4-2 savladala ekipu ULN Jelena. Kod omladinaca pehar za osvojeno prvo mesto otišao je u ruke fudbalera GSP Beograd, koji su sa 6-0 slavili nad timom Petrović Trans. Publika je imala prilike da uživa i u sjajnoj igri na petoparcu, koju su prikazali pobednici turnira u seniorskoj utakmici ekipa Luja Company. Oni su sa čak 10-2 pobedili ekipu Girone i tako zasluženo dobili pehar i novčanu nagradu u iznosu od 350.000 dinara. Generalni pokrovitelj svega ovoga je opština Stara Pazova, bez njih ništa ne bismo mogli da uradimo. Turnir traje, kao što sam rekao, već 31 godinu i planiramo da on traje još neke naredne generacije. Ja se sećam ovog turnira kad sam bio dete i kada sam gledao ovde i Pericu Ognjenovića i Dejana Stankovića, neke majstore fudbala. Naravno, evo sad imamo priliku da to isto pogledamo. Ovo su neki majstori fudbala Crvene zvezde, sticam okolnosti. Sledeće godine možda dovedemo i Partizan, uopšte nije bitno, bitno je da turnir ima neki značaj i da samim tim povećava svoju popularnost. Pored sportskog rivalstva, turnir je bio prilika za druženje i okupljanje lokalne zajednice, pa je tako mesto na tribinama zauzeo i predsjednik opštine Đorđe Radinović. Revijalnu utakmicu bez rezultatskog značaja odigrali su i veterani Srema, koji su sa 4-3 savladali veterane Crvene zvezde. Drugar iz organizacije me pozvao, igrali smo davnih dana veliki fudbal profesionalni zajedno. Imao je neku viziju da odigramo protiv momaka iz Crvene zvezde i rado sam se odazvao i nadam se da će u nekoj skorije budućnosti biti još ovakvih događaja. Mi smo prijatelji sa Pazovom i sa predsjednikom i on nam pomaže u razvitku i po utakmicama i malo i pomaže i u finansijskom delu, tako da mi vrlo rado idemo gde on kaže. Na celoj njegovoj teritoriji mi dolazimo svake godine, igramo veliki fudbal, družimo se i lepo nam je ovdje. Ovogodišnji božićni turnir u malom fudbalu bio je praznik sporta, zajedništva i fair playa. Svi učesnici pokazali su svoju strast prema fudbalu i dali sve od sebe da se takmiče na najvišem nivou. A mi smo sigurni da će sljedeći turnir biti još uspješniji i da će privući još veći broj ljubitelja fudbala.